Na naslovnoj strani decembarskog broja modnog magazina L'Officiel, izdanje za arapsko tržište, našla se Milica Đurđić, inače partnerka premijerke Srbije Ane Brnabić. Milica je u intervju u pomenutnom magazinu otkrila kako gleda na modu. Volim modu, ali nisam njen rob, ne pratim trendove, oblačim ono što volim i u čemu se dobro osjećam, rekla je partnerka premijerke. Na pitanje u kojim poznatim damama pronalazi inspiraciju, Milica je rekla: mnogo je značajnih žena u srpskoj istoriji, koje su se posebno isticale u teškim vremenima, na primjer Ksenija Atanasijević, prva žena koja je doktorirala na Beogradskom univerzitetu, potom velika slikarka Milana Pavlović Barili, pa hrabra Biljana Srbljanović. Milicu su pitali u čemu najviše uživa. Ona je rekla da postoje dva mesta u Beogradu koja obožava, a to su Hipodrom i Filharmonija. Ona kaže da Beogradski hipodrom je najstariji sportski objekat i mesto puno istorije i emocija i nešto u čemu uživa cela porodica. Takva je i Filharmonija, koju moj sin takođe mnogo voli. On obožava muziku i često zajedno tamo pratimo koncerte, otkrila je partnerka Ane Brnabić Milica za pomenuti magazin. Šta vi mislite o partnerki premijerke Ane Brnabić? Da li ste sada prvi put videli? I kako vam se dopada njeno izdanje za ovaj magazin i njene fotke? Pišite nam u komentarima i subscribeujte se na Trending News.